A sada najavljujem momka koji će nam otpjevati pjesmu La Mia Città. Dakle, on je posvetio svom gradu, otpjevao na italijanskom jeziku u okviru takmičenja koje je organizovalo udruženje profesora italijanskog jezika u Crnoj Gori. Simeon Radulović. Tako svom Nikšiću na italijanskom pjeva Simeon Radulović. Vidjeli ste djelimično i kadrove spota koje je on režirao, a sada govorimo o